Želeći da rad Skupštine opštine Šid bude što efikasniji, predsjednik Skupštine opštine Šid Velimir Ranisavljević upriličio je danas u Šidu sastanak sa šefovima odborničkih grupa u opštinskom parlamentu. I ovaj sastanak šefova odborničkih grupa protekao je u najboljem redu. Svi su zauzeli učešće u radu i na predlog Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, je predlog dat da se objedine tačke od 2 do 30, kao i tačke od 43 do 46, što će nam mnogo pomoći u radu. Šef odborničke grupe Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Dejan Logarušić je istakao da je ova praksa već dala rezultate na prethodnoj sednici i nada se da će tako biti i u buduće. Ovo je odlična praksa. Zahvaljujemo se predsjedniku Skupštine Ranisavljeviću koji nas je pozvao. Ovo nam je drugi put da se sastajemo i mogu da vam kažem da ovo mnogo me pospješuje bolji rad Skupštine. Prvo, mi smo tu svi zajedno, pripremimo sednicu, ispričamo našim odbornicima šta se dešava, koje su tačke dnevnog reda. Ako imamo neku još nedoumicu, konsultaciju, budemo na vezi s predsjednikom Skupštine i na ovaj način sednice mnogo kraće traju. Iako se u opštinskom parlamentu nalaze u opoziciji, odbornici Srpske radikalne stranke pozdravljaju ovu ideju i spremni su da sa svoje strane doprinesu efikasnijem radu Skupštine opštine Šid. Srpska radikalna stranka je opoziciona stranka i mi ćemo kao opozicija ono što nije dobro kritikovati, a sve što je dobro u interesu građana za opštine Šid, tu ćemo dati punu podršku. Veoma smo, što kaže, zahvalni za održavanje ovakvih sastanaka šefova odborničkih grupa. To treba biti i u narednom periodu da se uzme praksa, jer veoma je dobro i bit će efikasnije i smatramo da će sastanci veoma kratko i trajati. Kao najjača stranka u Skupštini opštine Šid i stranka koja predvodi opštinsku vlast, Srpska napredna stranka ima i najveću odgovornost za rad opštinskog parlamenta i zato joj je veoma stalo da odluke na sednicama Skupštine opštine Šid budu donete blagovremeno kako bi se nakon toga mogle i primijeniti u praksi. Mi smo pre to 2 mjeseca završili, imali izbore te na kojima se Srpska napredna stranka osvojila 23 odbornika, svi znate, i ovo je druga skupština, radna skupština, da kažem. Mi imamo već, da kažem, drugi put, okupljamo se ovdje i predsjednik, šef odborničke grupe Srpske napredne, socijalističke partije i Srpske radikalne stranke. Vrlo konstruktivno, mislim, su razgovori ovo. Oni će nam sigurno doprineti bržem radu skupštine, da ne idemo u neke maratonske sednice. Inače, na drugoj sednici u novom sazivu Skupština opštine Šid će raspravljati o godišnjim izveštajima i planovima i programima rada mesnih zajednica u opštini, javnih preduzeća i ustanova, kao i o godišnjem izveštaju o radu opštinske uprave Skupštine opštine Šid.